Međunarodni dan mladih, 12. avgust, obeležava se u Srbiji uz poruku mladima da je neophodno njihovo šire učešće u donošenju važnih društvenih odluka. U podne na Trgu Nikole Pašića organizovana je manifestacija pod nazivom Naš dan, naš glas, na koji će građani moći da daju svoje mišljenje o položaju mladih u Srbiji kao i predloge za njeno poboljšanje. Kancelarija za mlade organizovala je niz manifestacija kojima će biti obeležen dan mladih, pa će tako od 14 do 19 sati u infoprostoriji kancelarije biti organizovano besplatno testiranje na HIV, a mladi Beograđani moći će da uživaju u bogatom muzičkom programu. Gostujući u jutarnjem programu Studija B, direktor Kancelarije za mlade Kosta Andrić istakao je da je za godinu dana rada kancelarija privukla interesovanje velikog broja mladih, a izdvaja se rad Centra za informisanje, edukaciju i savjetovanje mladih Inforum. Prostor koji je prilagođen negde mladima i resursi, računari, telefoni su besplatni za upotrebu. Iako ljudi misle da svi imaju pristup internetu, nemaju još uvijek, veći broj ljudi nema pristup tome, a jako je bitno da im je to sada omogućeno. Nešto što izaziva najveće interesovanje jesu zapravo programi koji se tamo dešavaju. Jako brzo nam se desilo da do kraja decembra meseca su svi kapaciteti vremenski u smislu termina popunjeni tom Inforumu preko škola stranih jezika, različitih obuka, besplatne pravne pomoći, edukacija, zabavnih stvari, vikendom čak je popunjeno, se dešavaju mnogobrojne stvari, a mi se trudimo da kroz to sprovedemo onu vrstu edukacije. Mi to volimo da kažemo sve ono što niste imali priliku da naučite u formalnom sistemu obrazovanja. U okviru Svetskog dana mladih imamo nastup Save the Baby na Trgu Republike. Počinje 17 časova, traje do 19. Biće Save the Baby i Jigs, prvo mali live nastup i posle toga će biti DJ set. Nakon toga imamo žurku na Plastic Lightu na reci, Party for Life. Za samu žurku, znači pravit će se specijalno dizajnirani bedževi. Ovo je bedž koji će se praviti za tu žurku, tako će ljudi moći da doniraju novac za edukaciju mladih u HIV-u i AIDS-u u Srbiji.